Narednog mjeseca biće adaptirane dvije stambene jedinice i rekonstruisano još 8 postojećih objekata. Sredstva za ove namjene uložilo je Ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice BiH. Sa ta dva projekta mi ćemo zbrinuti negdje oko 10 porodica i trenutno mi imamo onda još jedno 20 porodica koji su nezbrinuti, ali normalno uz podršku, znači opštine, udruženje Roma i lokalna samouprava će raditi i dalje na projektima gdje ćemo upućivati zajedno te projekte prema Ministarstvu za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine. Osim stambenog zbrinjavanja, pripadnici romske populacije kažu da im je najveći problem mala mogućnost zaposlenja. Šefik Osmanović živi sa suprugom i sinom kojeg školuje. Nezaposleni nije korisnik socijalne pomoći i živi od sakupljanja sekundarnih sirovina. Ali bilo kakav posao ponude, ja ga prihvatim sad. Nemam nikog posla, nemam ništa. Kako mogu, tako živim. Na području Prijedora zaposlena su samo 3 Roma, dok su 4 aplicirala za projekat samozapošljavanja preko kojeg mogu dobiti sredstva do 8.000 maraka. 16 romske djece koja idu u srednju školu i 2 koje studiraju imaju stipendije grada Prijedora. Ja sam učenik 3. razreda srednje škole, poljoprivredno-prehrambene, stipendista sam i izuzetno sam zadovoljna. Planiram upisati 4. stepen i poslije toga onda fakultet, policijsku akademiju, ako budemo mogućnost. Grad Prijedor svake godine izdvaja iz budžeta sredstva za nacionalne manjine, ali i kroz druge projekte podržava romsku populaciju. To možda i ne bilo tako aktivno da nije vrlo aktivna saradnja ovog udruženja prema gradu, prema lokalnoj zajednici i prema drugim institucijama gdje smo kroz određene projekte izgradnje stambenih porodičnih kuća gdje i grad Prijedor učestvuje. Ja želim da pohvalim ovo udruženje koje je vrlo aktivno i nadam se da će upravo njihovim radom veliki broj domaćinstava dobiti svoj krov, kao ostalo može i zapošljavanje. Zahvaljujući projektima koji ohrabruju poslodavce u zapošljavanju Roma, u narednom periodu posao bi trebalo da dobije više pripadnika ove nacionalne manjine. Na području Prijedora živi oko 750 Roma, od čega je oko 100 djece.